U Vukovaru je organizacija udruge Kro Unom grada Vukovara, Vukovarsko-srijemske županije te udruge djece poginulih i nestalih branitelja Domovinskog rata održana humanitarna nogometna utakmica. Njome su prikupljena sredstva za pomoć stradalima u nedavnim razornim potresima koji su pogodili Italiju. Vukovar je tako iskazao veliko srce i poštovanje onima koji su za vrijeme ratnih tragedija pomagali njima. Utakmici su se odazvale brojne sportske i estradne zvijezde, a prikupljeno je 100.000 kuna. Utakmice za žrtve u potresu u Italiji, što se dogodio, drago nam je da možemo sudjelovati u ovakvoj manifestaciji. Posebno nam je drago što smo tu u Vukovaru, gradu koji je propatio puno više od jednog potresa. Vukovarsko srce koje je tako veliko i plemenito učinimo još otvorenijim, još srdačnijim i da pokažemo kako i mi mislimo na druge kad je njima teško.